Odjeljenja za urologiju i oftalmologiju Nikšićke opšte bolnice nakon rekonstrukcije pacijentima nude sigurnije liječenje i komforniji smještaj, tvrdi direktor Ilija Ašanin. Promijenjene vodovodne, toplovodne instalacije, uveden sprinklerski sistem hlađenja, sprinklerski gašenje požara, split sistem grijanja i hlađenja. Pacijent setovi su, kao što vidite, iznad svih kreveta. U svim sobama imate i klima uređaje, imate i televizijske prijemnike. Renoviranje je koštalo 360.000 eura, a finansirala ga je američka vlada. Američkoj ambasadorki Margaret Uehari, koja je danas zavirila u nove sobe, pacijenti su se skromno odužili. Ništa me ne čini radosnom kao ovakvi događaji gdje mnogo doprinosimo građanima Crne Gore. Za smještaj i brigu osoblja i ljekara pacijenti na urologiji imaju samo riječi hvale. Sad uslovi su znatno bolji jer svaka soba sad ima i kupatilo, ima i klimu, ima dosta lijepe krevete, dobre, udobne. Da li se čeka na preglede, na intervencije? Ne. Sad to ide brzo? Pa ide brzo. Operisano, baš u ovo vrijeme prošlo utorka. Osjećam se odlično. Jedan bubreg mi je morao biti uklonjen, ali sam. Imam, evo vidite, mogla bi 77 godina, mogla bi ne znam gdje započi. Ašanin naglašava da su u proteklih 7 godina 2,5 miliona eura uložena u nabavku savremene opreme na svim odjeljenjima, te da trenutno u bolnici radi 70 ljekara specijalista. Kaže da u najvećoj opštoj bolnici u Crnoj Gori sistem elektronskog zakazivanja polako zaživljava, a sugrađanima poručuje da se navikavaju da specijalističke usluge više ne traže samo u kliničkom centru Crne Gore. Ne zabranjuje se ništa, nego samo želimo da ono za što smo mi edukovani kao ljekari, za što ustanova ima certifikat da može da radi, da na kraju krajeva to treba da se radi u ovoj ustanovi. Sav kadar koji je školovan za ovu bolnicu je školovan da može bez ikakvih problema da izvodi sve procedure i dijagnostičke, operativne, terapeutske i svake druge. I mislim da nema nikakve potrebe da se ide u neki drugi grad za ono što može da se uradi ovdje. Nova ulaganja u narednom periodu su predviđena i za porodilište i ginekologiju.